Večerašnji događaj su uvertira za svečano otvaranje, dakle na svakom turniru se obavezno održavaju tehničke konferencije, to je moment kada svi učesnici dobiju startne brojeve, upoznaju se sa pravilnikom, sa satnicom turnira, sa režimom nastupa na turniru, sa režimom u hotelu i mi smo upravo to večeras obavili. Sve učesnice su tu, osim Lene Miladinović, nju očekujemo sutra prepodne. Imamo startne brojeve, parovi su određeni i praktično je sve spremno za početak prvog kola. Takmičarke već znaju s kim igraju, a svečano otvaranje ćemo naravno obaviti sutra u 15.30. Prvo kolo će početi u 16. To je otprilike ovo što se danas dešavalo večeras. I moći ćemo da eventualno, znači, nakon svakog kola pratimo ime, uspehe, da uzmemo neke izjave, da probamo da, da analiziramo kako se stvari kreću, imali primedbi, da li se sve dešava po pravilniku, da li ima problema sa realizacijom turnira. To su običajne stvari koje se na svakom turniru dešavaju. Dakle, upoznati su svi takmičari i takmičarke sa glavnom sudijom, to je gospođa Lidija. Ja ću biti pomoćni sudija kao nacionalni sudija. Sekretar Šahovskog savjeza Srbije mi je predočio sve ono što se tiče Šahovskog savjeza Srbije. Direktor turnira je Ljubomir Manić i eto, sve je spremno, uglavnom potiče u dobrom.